Navest ćemo neke od koristi iskušenja i s time ćemo završiti. Prva korist kad ti Allah Đelešanu pošalje neko iskušenje jeste da tim iskušenjima se brišu grijehe za koje ti ne znaš. Ti si napunio ovdje, na livom ramenu. Ti si to zaboravio. Ne sjećaš se ti toga. Jer ti to nije interesantno da se sjećaš. Da je možda tu nekog duga 2-3 hiljade, sjetio bi se ti u tom datumu, tog dana mi je uzeo, ali grije su bile, ajde. Pa Allah Đelešanu i svoje dobrote zna za te grijehe koji su tu, pa šalje iskušenja da ti pere, a ti ne znaš. Drugo, Allah Đelešanu iskušenjem ti diže deređu. Ti misliš, mašala, ja sam već, samo još da preselim Firdevs odmah. Ma ne bi jinao siddiqinu šuhedao salahin, alhamdulillah. A nije tako. Pa Allah Đelešanu ti daje iskušenja da uistinu bude tako. I svoje dobrote, subhanahu wa ta'ala. Zatim, kad dođu ljudima iskušenja, počinu da osjećaju da kažu, pa nije to baš toliko zlatno kod mene ko što sam ja mislio. Vidiš da me udara po ušima, nešto ne valja. Pa se počnu da preispituju gdje griješe, gdje im je falinka, gdje pretjeruju, gdje popuštaju. I to je Allahova blagodat da se počneš preispitivati prilikom dolaska iskušenja. Korist iskušenja je također u tome što kad te opali jedno jako iskušenje, ti odmah digneš ruke i kažeš, gospodaru, prosti mi, smiluj mi se, daj mi sve najbolje, neću više nikad. To je super. Znači, na taj način otvaraš sebi vrata teube, otvaraj se vrata teube da se sjetiš Allaha i da mu podigneš ruke i tražiš od njega oprost za grijehe koji si počinio. Korist iskušenja je također da se na taj način kroz iskušenja pojačava veza između tebe i Allaha. Jer kad ima iskušenja, subhanallah, subhanallah, stagfirullah, stagfirullah, šta li sam uradio, stagfirullah. Znači, i time dova učenje Kur'ana, joj ženo valja na sabah ustat, nešto nas i učenje povodilo, hajmo sad svi džematile. Do tada nisi. Na taj način podižeš deređu i pojačavaš svoju vezu sa gospodarom svijetom. Kroz iskušenja čovjek se počne da prisjeća onih koji su također iskušani. Pa onda mu se razmekša srce, pa shvata i razumije svoga drugog brata muslimana ili sestru musliman koji su iskušani. Pa onda im dadne riječi ohrabrenja. Pa ilhamdulillah, svi smo mi iskušani, svi imamo svoje iskušenja, osaburaj, proći ako voda, nije vječno i tako dalje. Također, kroz iskušenja, vjernik učvršćuje i ojačava svoj iman u Allahov kader, u njegovo određenje i o lijepo mišljenje da će jednoga dana to iskušenje proći, pa se nada ako boda da će Allah Đelešanuhu promijeniti njegovo stanje i da jedini Allah taj koji daje koristi ljudima i otklanja štete. I posljednje ono što sam planirao da vam prenesem jeste da kroz iskušenje ljudi shvate stvarnost ovoga svijeta. Da nije iskušenja, mnogi od nas osladio bi nam se život. Sve lijepo, sve po tamami, elhamdulillah, sunce usijalo. Pa mi bi se vremenom opustili da mi smatramo da je ovo taj džennet koji nam je obećan. Pa dođu iskušenja da ti Allah Đelešanu kaže, robe, nije ovo kuća u kojoj ćeš ostati. Dobro, napravi ti sebi kuću ovdje na ovom svijetu. Pravi na onome. Sikiraj se i za onaj svijet. Ovdje si ti malo, pa ćeš ti to sve ostaviti jednog dana nekome drugom. Molim Allaha Đelešanu da nam se smiluje, da nam olakša. Molim ga Tebareke ve Teala da nas ne iskuša sa onim što ne možemo podnijeti. I molim ga Tebareke ve Teala da se ne raziđemo sa ovoga skupa, a da nam nije oprostio sve grije. I molim ga Tebareke ve Teala da nas sačuva svakog zla. I onog koji je blizu i onog koji je daleko. I da se smiluje muslimanima i na istoku i na zapadu, našoj braći muslimanima koji se ugnjetavaju, da im dadne snage, da im se smiluje, da njihove neprijatelje otkloni, oslabi i da otkloni od njih svaku nedaću.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.